Da se Šabac guši u smeću i to samo zbog lošeg upravljanja gradom i nemara aktuelne lokalne vlasti, ukazao je na današnjoj konferenciji za novinare dr. Bobomir Mančević, poverenik šabačkih naprednjaka i narodni poslanik. On je rekao da je takva politika rezultirala da u modernom dobu Mali Pariz bude prepoznatljiv po smradu i nagomilanom đubretu. Naveo je i to da su komunalci koji su juče štrajkovali pod velikim pritiskom zbog pretnji i ucena. Glavni vođa menadžmenta nije ni direktorka ni njeni zamenici, nego je upravo predsednik odborničke grupe ove skupštinske većine, Žoja Vuletić, koji direktno preti zaposlenima da će dobiti otkaze, bukvalno ih ucenjuje i evo, javno pozivam Žoje Vuletića da prestane da zloupotrebljava svoju poziciju i poziciju vlasti i Nebojše Zelenovića, i Dušana Petrovića, i cijele te njihove lopovske ekipe. Ono što pouzdano znam, to je da je plac na kome se sada nalazi Lidl, inače je tu godinama bilo IKP Stari grad, prodat za 1 milion evra, i tih 1 milion evra je naravno bilo u masi budžeta, nije upotrebljeno za nove objekte gde bi se prebacilo, odnosno preselilo javno komunalno preduzeće, nije upotrebljeno za novu opremu u tom javno komunalnom preduzeću, nije upotrebljeno za, između ostalog, bar deo od toga za isplatu solidarne pomoći na koje imaju pravo zaposleni, nije upotrebljeno za bilo šta što ima ikakve veze sa javno komunalnim preduzećem. Znači, prodato je nešto za 1 milion evra, a onda su javno komunalno preduzeće koje je imalo svoju imovinu, imalo svoje objekte, prebacili u podstanare. Narodni poslanik je novinarima saopštio da i dalje nema obećanih investicija, a zatim rekao da se grad ponovo zadužio za 2,5 miliona evra. To su zaduživanja u kontinuitetu, to je da sa druge strane nema novih investicija, nema novih radnih mjesta, nema nove putne infrastrukture. Ambulante koje su i postojale, koje su bar radile, umeđu vremenu su zatvorene skoro sve. Jedina ambulanta koja je ostala da radi je ambulanta u Volujcu i to ambulanta koja sad radi samo prepodne. Šabački naprednjaci posle svih aktuelnih dešavanja koji potresaju grad očekuju da gradonačelnik Zelenović podnese ostavku. Postavili su pitanje državnim organima kada će prvi čovjek Šapca biti uhapšen, naročito zbog najnovijih afera u kojima deblji kraj nažalost izvlače nedužni građani i radnici javnih preduzeća.